Postoje različite vrste poslovanja, ali samo je jedno posebno i drugačije, vaše poslovanje. Jer vaše poslovanje nije nešto što radite, već nešto što živite. To su vaši ideali, vaše ambicije i vaše ideje. Jer vaše poslovanje postoji isključivo vašom zaslugom, zbog vaših nastojanja i predanosti i nitko drugi ne razumije ga tako dobro kao vi. Jer sretni ste kad druge činite sretnima i kad se kod vas osjećaju osobito dobrodošlim. Zbog svega toga, želim odati priznanje vama i vama i vama i svim drugim poduzetnicima svijeta. I zato je vrijeme da proslavimo Dan mojeg poslovanja. Rezervirajte 11. listopada jer bliži nam se Metro Dan mojeg poslovanja.